Mimo vikenda u Lazarevcu održano prvenstvo Srbije u karateu, Srpska karate unija organizator, karate klub Lotos broj 1 na ovom takmičenju i tim povodom sa nama u studiju Zoran Berak, trener. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. I Filip Budisadjević, momak sa 2 zlata. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Sa 2 bilo je, ako se dobro sećam, 19 zlatnih medalja u svih kategorijama. Posle Slovačke još jedan dobar nastup karatista Lotosa. Iz godine u godinu pehari se skupljaju više, pretpostavljam da nema mesta da stoje. Pa dobro, to je neki sled događaja, ipak 10 godina je postojanje ovog kluba, uzmemo u obzir 2012. Pa od onih nekada smo najavljivali 2 zlatne, 3, stigli smo evo i do 19 medalja. Što i nije iznenađujuće, jer to su evo takmičari koji 10 godina kod nas treniraju, imamo čak seniore koji imaju 20 godina, 22, 23 starosti. Pa je bilo i za očekivati. Nismo očekivali ni 159 bodova i baš da ćemo da pređemo 100 bodova u gledanom plasmanu, međutim ekipe su nam dobro odradile i svaka nam ta ekipa uvuče tih 6 bodova za prvo mjesto. I radi se o tome što je prvenstvo Srbije bilo za sve uzraste, znači od dece od 8 godina pa do seniora 18+. Tako da smo mi izišli, nismo bili najbrojniji klub na takmičenju, imali smo 37 prijava pojedinačnih i 8 ekipnih, ali evo, uspostavili se da je rezultatski stvarno dobro. Da ste imali najvažnije rezultate u muškoj konkurenciji? Pa, svakako su najvažniji rezultati za klub seniorski rezultati, to je osvajanje ekipnih titula u katama za seniore. Seniorke su ponovile rezultat već u prošloj godini sa kupa i sa prvenstva, prvo mjesto. Pojedinačno seniori, jedno iznenađenje na takmičenju koji nije imao neke seniorske rezultate, to je Miljković Nikola u apsolutnoj kategoriji do 1 gipona, osvojio zlatnu medalju, a naš prošlogodišnji šampion Nenad Radojević, inače kapitan reprezentacije ekipe, je treći ove godine. Dalje od seniora Jovanu Savić je bitno spomenuti, devojku sa 4 medalje, znači 3 zlatne i 1 srebrnom, u borbama -60 zlato, apsolutna srebro, sa ekipom u katama, u borbama također zlatna medalja i tako dalje, ona je već takmičar koja je stvarno dobra seniorka, reprezentativka i tako dalje. Od mlađih uzrasta Valentina Aleksov, pionirka, 11 godina, zlatna medalja i u katama, pojedinačno i u borbama. Kod starijih kadeta, Filip s njim ćete nešto više nevjerojatnije o tome. Što je bilo interesantno, u finalu su sastala 2 naša takmičara, Vukašin Tomić, naš dobar takmičar, i Filip, ovaj put je Filip briljirao. Siniša Kukulj, dobre rezultate imao i tako dalje, znači u svim uzrastima su bili. Filip, je bilo otežavajuća okolnost što si morao za medalju protiv klubskog druga ili ste se znali pa je to drugačije išlo nekako? Pa otežavajuća okolnost, svakako nas dvojici se dobro poznajemo i bilo je veoma teško. Borbe su išle u produžetak jedan, drugi, na kraju su sudije presudile ko je bolji i ko je pobedi. Međusobno ste imali već prilike da se borite za medalju, to prvi put? Pa ja smo više puta, 3-4 puta, neki put pobedi on, neki put ja. Koliko dugo se izbaviš karate? Pa evo ovo je 5. sezona, znači 5. godina. A ovo je najveći uspeh sada? Pa jeste. Najveći uspeh, kako? Da. Ambicije? Pa ambicije, pošto je sada u Litvani svetsko prvenstvo, moje ambicije su da odem tamo i da postoji neki zapažen rezultat koji bi doneo u uspjeh i meni i klubu. Šta će biti odlučujuće kod toga ko ide u Litvaniju? Filip je skroman momak, on je već sigurno reprezentativac, znači za starije kadete. Financijska sredstva svakako problem, pošto to iziskuje dosta problema, dosta potraživanja. Naš klub ima 15 reprezentativaca na spisku, na užem spisku. Opet kažem, svjetsko prvenstvo je specifično, ove godine se održava za sve uzraste. Pošto je pod okriljem MOKA i TAFISE, znači organizacija sporta za sve, lično će predsjednik Olimpijskog komiteta da otvori prvi put u istoriji neko karate takmičenje. Znači VKC je tu dobro se pokazao. I mi ćemo imati 15 naših reprezentativaca i mogu da kažem da će otići 15 takmičara. Postoji organizacijni odbor u klubu osnovan pred 2 nedelje, koji ima isključivo zadatak da još u narednih 7 dana završi sve komplet, jer u Litvaniju konačna prijava mora do 1. juna da bude. A kad je prvenstvo? Prvenstvo, samo karate je na programu TAFISE od 4. do 9. jula, znači mi ćemo ukupno da boravimo 9 dana, put noćenja, 5 noćenja, imamo prekid putovanja u 2 dela i tako dalje, bit će naporno takmičenje, počinje četvrtak, znači to je 3. i 4. jul i završavamo u nedelju samo sa seniorima. Mi ćemo sva 4 dana iz našeg kluba imati, znači, predsjednik na tom takmičenju. Da pogledamo koji je to 15 momaka ili vojaka koji ostavljaju mušku žensku konkurenciju? Pa svakako, to su seniori, standardni reprezentativci, Nenad Radojević koji su spomenuo, koji je kapitan i osvajač iz Libereca bronzane medalje i ove godine će da bude kapitan ekipe do 1 gipona. Jovana Savić koja će da radi borbe ekipno i pojedinačno,
ne kate kao i prošle godine. To je moja lična odluka da je rasteretim ovaj jun priprema, pa idemo na jedan dobar rezultat, da pokušamo da oduzmemo tu svjetsku seniorsku medalju. Ona je 2 puta 5. bila, i ekipno i pojedinačno, i u Beogradu na Fudokan svjetskom prvenstvu isto je od 5. do 8. mjesta. Znači uvijek fali ta jedna borba, pa smo bolje odlučili idemo na borbe bez kata. Tu je momak koji ima 20 godina, znači on je i junior i senior, Milan Ilić, osvajač bronze iz Kaorlea 2010. I njega ćemo ipak ove godine da prijavimo, pošto ima pravo da radi za juniora, neka pokuša da obrani tu juniorsku bronzu, ili u stvari najstariji u svom godištu, uzrast od 18-21 godine. Od mlađih uzrasta, znači tu imamo starije kadete i njegovog protivnika iz finala od jučer, Vukašina Tomića, Sinišu Kukulja, mlađe naše šampionke reprezentativke i osvajači medalja već sad u Slovačkoj, Valentinu Aleksov, znači pionirku, mlađu kadetku Ivanu Bajić koja brani srebro isto iz Italije. Sad više ne znam koliko sam sve spomenuo, koliko nisam, ali... Nije bitno, pretpostavljam da to nije tačka za ovu sezonu, sigurno nije Litvanija kruna ove sezone, iako jeste za one koji učestvuju. Ima još takmičenja, zašto ste karate kluba to sprema? Pa dobro, imamo sad završno takmičenje koje se zove Grand Prix Unije, to je takmičenje na kojem se dodeljuju, znači takmičenje koje nije službenog karaktera kao što je kup ili prvenstvo Srbije, ali značajno za takmičara, jer ipak pokazuje koji su to takmičari bili najbolji u ovih 6 mjeseci, njima se dodeljuju priznanja, pehari za svaki taj osnovni rezultat. Znači nama jul nije slobodan zbog tog svjetskog prvenstva i mjesec dana ćemo napravimo pauzu poslije toga, u augustu krećemo u jesenji deo sezone gdje je opet cilj kup Srbije. I dalje se radi u nekoliko sela, ako se ne varam? Pa, radi se u nekoliko sekcija kluba, tačnije u 5 sekcija. Širi se polako. Tako, ima 2, 3, 4, evo sad pričamo o 5. U Smederevu postoji sekcija Zlatno brdo Leškar u mjesnoj zajednici Leškar. Osnovna škola Sveti Sava u Novoj Sali se radi jedna dobra sekcija koju vodi Jovana Savić, koja se pokazala kao dobar mladi trener, gdje je interesantno, nema odliva članstva, znači ko se upiše kod nje ostaje. Znači u Smederevu smo baš dobili 2 dobre sekcije i sekcije koja je, vi znate, prva počela u Vodnju, neki koreni tog našeg karatea, preko Kolara i Mihajlovca gdje raspoložemo svojom salom i svi dobimo u svojom zaradi. I odakle dolaze šampion? Iz svih sekcija, znači na prvenstvu Srbije od tih 37 imali smo vozila koja su kretala sa svih tačaka. I to je bilo interesantno, što Lazarevac okupljamo se, dolazi jedan, drugi, treći i tako. Da kažemo koji je bio drugi, treći? U generalnom plasmanu. U generalnom plasmanu su, kako da kažem našim rečnikom, tukli su se Kolubara i Lazarevac i MP Novi Pazar. Znači do zadnje kategorije seniorske u minus 78 je odlučivalo. I na kraju 94-94. Ali Kolubara kao dobar domaćin MP stavi na drugo mjesto, da uzmu pehara, ovi su uzeli za 3. mjesto. 4. je isto značajan rezultat sa 60 i nešto bodova. Novi Beograd klub koji bude među prva 3 kluba dosta često. 5. je Karađorđe, pa i tako dalje. Ja se zahvaljujem na ovom gostovanju, puno uspehu u daljem radu, pre svega u Litvaniji. Tako je. U Litvaniji, našim takmičarima, nadamo se lepim vestima, a da vas vidimo, ako ne pre toga, onda posle tog takmičenja sa ovako lepim medaljama sa svetskog prvenstva. Puno sreće. Hvala vam na lepim željama. Toliko što se karatea tiče, a za kraj večerašnjeg spotera, poštovani gledalci, da vidimo kako se u Smederevu radi kada govorimo o stoparskom društvu. Prijatno i doviđenja.